U Tuzlanskom kantonu nastavljen pozitivan trend ukupnog stanja i likvidnosti budžeta. Ostvaren suficit u iznosu od nešto više od 11 miliona maraka. Počeli radovi na rekonstrukciji regionalne ceste i izgradnji kružnog toka u Gračanici. Projekat vrijedan 1.200.000 maraka. U sklopu Tuzlanske otorinolaringološke škole počeo dvodnevni međunarodni skup. Očekuju li nas nakon poskupljenja brašna u Bosni i Hercegovini i više cijene hljeba? Sutra pretežno oblačno s kišom i pljuskovima, poslije podne smanjenje oblačnosti. Namjerno tovar, Tuzlanski pilsner. Dobroveče. U Tuzlanskom kantonu je nastavljen pozitivan trend ukupnog stanja i likvidnosti budžeta, rečeno je na preskonferenciji nakon danas održane sjednice vlade Tuzlanskog kantona. Prihvaćen je izvještaj o izvršenju kantonalnog budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine. U ovom je periodu ostvaren budžetski višak u iznosu od 11 miliona maraka i tendencija je smanjenje akumuliranog deficita na manje od 40 miliona maraka, rečeno je. I Zavod zdravstvenog osiguranja u istom je periodu ostvario pozitivan financijski rezultat koji iznosi blizu 6 miliona. Navodi se u izvještaju o ostvarenom financijskom planu Zavoda za prvih 6 mjeseci ove godine, a kojeg je usvojila vlada. Između ostalih odluka na sjednici je data i saglasnost na odluku o izmjenama i dopunama programa ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede u ovoj godini. Promatrajući ukupno ostvarene prihode u kantonalnom budžetu za prvi 6 mjeseci ove godine, koji iznose 166 miliona 203 hiljade i 170 maraka u odnosu na izvršene rasode u iznosu od 155 miliona 155 hiljada i 126 maraka, da se zaključiti da je budžet ostvario višak od 11 miliona 48 hiljada i 43 marke. Uzmeli su u obzir da se u ovu godinu ušlo sa naslijeđenim manjkom od 46 miliona, koji je početkom 2014. godine iznosio 99 miliona maraka, onda je jasno o kakvom financijskom rezultatu je riječ, podsjeća ministar financija. Navedeni suficit tekućeg perioda prvog polugodišta rezultat je najvećim dijelom povećanja poreskih prihoda. Prihode od indirektnih poreza u periodu 1.1. do 36. do 18. godine ostvarene su iznosu 102 miliona 07.444 km u odnosu na ostvarene prihode u istom periodu prethodne godine veći su za 7.332.595 km ili veći su za 7.75%. Porez na dobit uzeća ostvaren u periodu 1.1.36.2018. godine u iznosu od 30 miliona 179.050 km, te u odnosu na ostvarenje istom periodu prethodne godine veći je za 5 miliona 826.111 km ili za 23,92. Iz Ministarstva financija također je najavljeno da je akumulirani manjak najvjera do kraja godine svesti na manje od 40 miliona maraka. Vlada je u nastavku sjednice dala saglasnost na odluku o izmjenama i dopunama programa ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede u ovoj godini. Te se izmjene odnose na neke projekte u općinama Sapna, Kladanj, Srebrenik i Živinice. Program ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede u 2018. godini donesen je u aprilu ove godine na način da su grad i općine Tuzlanskog kantona aplicirale projekte od prioritetnog značaja za Tuzlanski kanton, a u skladu sa odlukom o kriterijima za utvrđivanje prioritetnih projekata iz oblasti upravljanja vodama. Programom ulaganja sredstava vodnih naknada u oblast vodoprivrede planirano sredstvo od prilike oko 10,5 miliona konvertibilnih maraka. U toku realizacije programa od strane ministarstva, a na inicijativu općina uočena je potreba da se program izmijeni. I Zavod zdravstvenog osiguranja u prvih pola godine je ostvario pozitivan financijski rezultat od blizu 6 miliona maraka. Obaveznim zdravstvenim osiguranjem na području kantona pokriveno 95,62% stanovništva, što znači da je vrlo malo osiguranih, odnosno stanovnika ostaje bez zdravstvene zaštite i zdravstvenog osiguranja. Tendencija rasta prihoda je nastavljena i u prvih 6 mjeseci 2018. godine, tako da su ostvareni prihodi od 115 miliona maraka veći za 0,07% u odnosu na planirani i za 2,47% u odnosu na prošlu godinu.
Kantonalna vlada je utvrdila kriterije za sufinansiranje troškova prijevoza učenika osnovnih škola za prvo polugodje školske 2018-2019. godine. Vlada će sufinansirati troškove linijskog i vanlinijskog prijevoza učenika osnovnih škola u iznosu od 50% mjesečne karte u linijskom prijevozu, odnosno 50% iznosa utvrđenog pisanim ugovorom između prijevoznika i korisnika usluga prijevoza u vanlinijskom prijevozu za učenike koji stanuju na udaljenosti većoj od 4 km od najbliže škole, a nisu obuhvaćeni subvencijama po drugim propisima i općim aktima, kao i za učenike sa prebivalištem na području Tuzlanskog kantona koji žive na udaljenosti većoj od 4 km od najbliže osnovne škole koju pohađaju kao najbližu, a koja se nalazi na području drugog kantona. Vlada je na sjednici dala je prethodnu saglasnost na prijedlog odluke Senata Univerziteta u Tuzli o izmjenama odluke o broju studenata za upis u prvu godinu prvog i integriranog prvog i drugog ciklusa studija, te drugog i trećeg ciklusa studija na fakultete Akademije Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2018-2019. godini. Shodno ovim izmjenama, a na prijedlog naučno-nastavnog vijeća Medicinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli, odlučeno je da se nakon javnog oglašavanja raspiše dodatni rok za upis dodatnih 50 kandidata za opći studij medicine na Medicinskom fakultetu u kategoriji redovnih studenata koji se sami finansiraju. Po prihvatanju informacije sa sastanka pregovaračkog tima radi zaključivanja kolektivnih ugovora za djelatnost osnovnog i srednjeg obrazovanja, Vlada je zadužila Ministarstvo obrazovanja i nauke i Ministarstvo kulture, sporta i mladih da pripreme tekst sporazuma i pravilnika o izmjenama i dopunama, pravilnika o osnovama i mjerilima za utvrđivanje plaće i drugih ličnih primanja zaposlenih u javnim ustanovama u oblasti kulture prema dogovoru koji je postignut sa sindikatima. Vlada je također odobrila općini Lukovac 20.000 maraka na ime sufinansiranja troškova u izgradnji spomen obilježja poginulim pripadnicima Oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Počeli su radovi na rekonstrukciji regionalne ceste i izgradnji kružnog toka u Gračanici, jednog od najvrijednijih projekata koji će biti finansiran kreditnim sredstvima Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. Izgradnja kružnog toka u Gračanici koštaće 1.200.000 maraka. Danas je počela izgradnja kružnog toka u Gračanici kod bolnice na regionalnom putu Gračanica-Srnice. Ovo je inače bilo jedno od uskih grla na ovoj saobraćajnici, a bile su i vrlo česte saobraćajne nesreće upravo na ovom mjestu gdje se gradi kružni tok. Projekat vrijedan 1.200.000 konvertibilnih maraka, implementira ga Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. Riječ je o projektu koji se financira iz kreditnih sredstava koja su odobrena od strane vlade, odnosno skupštine Tuzlanskog kantona, i riječ je dakle o jednom od projekata koji će biti financiran iz tih sredstava. Cijenimo da će ovih 20 milijuna i redovna sredstva koja se svake godine implementiraju preko Direkcije regionalnih cesta u vrijednosti od nekih 6 do 7-8 milijuna konvertibilnih maraka koje godine, znači biti značajan poticaj kad je u pitanju poboljšanje infrastrukture na području Tuzlanskog kantona. Direkcija za puteve TK pored gradnje kružnog toka na području općine Gračanica realizuje ili je realizovala još nekoliko vrlo značajnih projekata. On će za sigurno rasteretiti saobraćaj u ovome dijelu grada, gdje ćemo imati bezbedniju putnu infrastrukturu, nadam se manje saobraćajnih udesa. Mi znamo da je Gračanica jako razvijen privredni grad i on će ovaj put inače jako bitan za opštinu Gračanica koji povezuje Srebrnik, Gradačac u ovome dijelu. U narednom periodu mi ćemo nastaviti ulaganja kada je u pitanju opština Gračanica i ovo nije jedini projekat. Mi nastavljamo na ovome dijelu puta uložiti još negdje oko 2 milijuna maraka. Znači, pored ovoga dijela puta nastavljamo dionicu puta Bukva, Srebrnik, Sladna. Saobraćajnica Gračanica-Srnica je od strateškog značaja kako za građane, još više za privrednike i budući razvoj turističkih potencijala. Vlada Tuzlanskog kantona, Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja i Direkcija regionalnih cesta se upustila u taj projekat i ja se nadam da će biti završen u roku i da će uveliko pomoći građanima Gračanice. Značajan za frekventnog saobraćaja i za propulzivni razvoj privrednih općini Gračanice. Zbog toga evo ja sam jako sretan da je nakon evo 20 godina konačno to došlo na red. Za općinu Gračanica gradnja kružnog toka je jedan od uslova rješavanja saobraćaja, pogotovo tranzitnog kroz Gračanicu. Projekat u funkciji svih građana, u funkciji regulisanja saobraćaja koji je bio ključni problem na ovom dijelu, i evo projekat koji je vrijedan preko 1.200.000
će konačno razrešiti ovo ovdje dilemu. Ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim prije svega vladi, direkciji. Onako kako su najavili i iz skupštine i iz vlade Tuzlanskog kantona u više navrata, realizacija je počela i kada se radovi završe, Gračanica će dobiti jedan moderan kružni tok, puno manje saobraćajnih gužvi i zastoja. Ostaje još da se riješi pitanje mosta kod VKC-a na istoj cesti i onda će se otkloniti sva uska grla koja su bila uzrokom saobraćajnih gužvi. Na inicijativu trećine vijećnika za danas je bila zakazana vanredna sjednica općinskog vijeća Lukavac. Zbog nedostatka kvoruma sjednica nije održana. Dnevnim redom su bile predviđene tri tačke koje su se odnosile na ekološku situaciju na području ove općine, odnosno zagađenje rijeke Spreče, zraka, kao i težim povredama zaposlenih u privrednom društvu Gikil. Vijećnici su još trebali raspravljati o imenovanju organa upravljanja i rukovođenja u Domu zdravlja Lukavac, te prijedlogu odluke o izmjeni odluke o usklađivanju statusa preduzeća Rad Lukavac sa Zakonom o javnim preduzećima u Federaciji Bosne i Hercegovine i Zakonom o privrednim društvima. Naroda RS-a na kojoj će biti razmatran veto kluba Bošnjaka na zaključke Narodne skupštine RS-a u vezi s informacijom o izvještaju komisije o događajima u i oko Srebrenice u periodu od 10. do 19. jula 1995. bit će održana 6. septembra. Nevladine organizacije koje okupljaju preživjele žrtve genocida, ali i zločina nad Bošnjacima diljem Republike Srpske, ogorčene su zbog činjenice da se u ovom entitetu zbog političkih poena pokušavaju negirati pravomoćne sudske presude Međunarodnog suda u Hagu. Nakon odluke da se veto kluba Bošnjaka na zaključke Narodne skupštine RS-a u pogledu preispitivanja ranijeg izvještaja o julskim dešavanjima u i oko Srebrenice 95. godine razmatra do kraja ove sedmice, predsjednik kluba Mujo Hadžiomerović je izjavio kako su u konkretnom slučaju počinjene brojne pravne greške te da su prekršeni poslovnik i ustav. Također negiraju se obaveze proistekle iz Dejtonskog sporazuma o poštivanju odluka Haškog tribunala. Zaista su upitne odluke vlasti u RS-u, konstatira Hadžiomerović. Ovo svojevrsno institucionalno negiranje genocida u Srebrenici, porodice koje i dalje tragaju za svojim članovima, vide kao povređivanje rana, minimiziranje žrtve i posticanje mržnje, a sve u službi politike. Mislim da ni jedan zdrav um bilo kojeg čovjeka ne bi povrijedio rane porodica i porodice nestalih i minimizirao zločin i ono što se desilo. Koje god osjetio na svojoj koži, koje god bio u ratu, kome nije stalo do političkih tih poena i da hrani svoju djecu i da stiče svoje poene na nečijoj tragediji, neće on u ratu kao što radi u skupštini tog entiteta. Ono zaista sramno. Prvo znamo da u toj skupštini zna se da je jedna nacionalna skupština iz reda jednog naroda, ali mislim da i ti ljudi trebaju da shvate te porodice, da zaista neko gleda i čuje to, da je to sramno i žalosno zaista povrjeđivati rane. To nije jedini primjer odnosa vlasti RS-a spram bošnjačkog naroda, navode u nevladinim organizacijama. Djeca koja danas imamo i veliki broj, kad je kam fakultetske obrazne djeci, mi nema ni jedno dijete zaposleno u bilo kojoj instituciji u Zvorniku. Znači sve to, i sad se pitamo, kaže, idemo, omladna nam seljava. To je sve razlog, rezultat. A rezultat je jednog strateškog njihovog cilja, tužilaštvo u Hagu, kad je čitalo optužnicu Karadžiću. Bilo je. Znači, u slučaju povratka, može se vratiti od 5 do 17 osoba. Posto, bez obzira na koji je većinski narod bio na kojoj opštini. I on to danas provodi. Oni sve sprovode, oni je zacrtali svoje ciljeve koje su zacrtali još 90. godina da nas uništi. Ukoliko na sjednici 6. septembra ne bude postojala saglasnost o ovom pitanju, odlučivaće zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine Republike Srpske. Ako ni u tom slučaju ne budu prihvaćene greške koje su načinile i vlada RS-a i Narodna skupština Republike Srpske, odlučivaće Ustavni sud RS-a. Mi ovu proceduru moramo poštovati da bismo stekli uvjet za obraćanje Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, naveo je Hadžiomerović. Klub Bošnjaka pokrenuo je pitanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa na zaključke
Narodne skupštine RS-a u pogledu informacije o izveštaju komisije o događajima u i oko Srebrenice u periodu od 10. do 19. jula 1995. U zaključcima koji su usvojeni sredinom augusta na sjednici Narodne skupštine uz protivljenje koalicije Domovina, odbačen izveštaj komisije za Srebrenicu iz 2004. godine. U jednom od zaključaka se traži od vlade RS-a da povuče navedeni izveštaj i stavi ga van snage, što je ona uradila 18. augusta. Iako se o skupštinskim zaključcima još nisu bili izjasnili svi klubovi u Vijeću naroda RS-a, niti su oni bili stupili na snagu. U nastavku dnevnika. U sklopu Tuzlanske otorinolaringološke škole počeo dvodnevni međunarodni skup. Očekuju li nas nakon poskupljenja brašna u Bosni i Hercegovini i više cijene hljeba? Sutra pretežno oblačno s kišom i pljuskovima, poslije podne smanjenje oblačnosti. U sklopu Tuzlanske otorinolaringološke škole u organizaciji klinike za bolesti uha, grla i nosa UKC-a Tuzla počeo je dvodnevni skup naziva Tinnitus i smanjena tolerancija zvuka, trenutni status i budući trendovi. Svoje iskustvo u liječenju prezentirat će stručnjaci iz Turske, Švedske i Hrvatske. Tinnitus je šum u ušima, od njega pati 10 do 15% stanovništva. Opisuje se kao zujanje, zvonjava, hukanje, zviždanje ili siktanje, a ponekad je raznolik i složen. Na 11. Tuzlanskoj oral školi predavanje održao utemeljitelj svjetski priznate terapije tinnitusa, profesor Pavel Jastrebov. Razmjena informacija iz različitih zemalja o znanju i iskustvu u liječenju i pružanju pomoći pacijentima sa tinnitusom je veoma važna i može pomoći stotinama ljudi. Smatramo da je ovo jedan veoma uspješan događaj koji naša klinika i naš univerzitetski klinički centar u Tuzli organizira i nadamo se da će naši pacijenti od ovog imati vrlo velike koriste u skorijoj budućnosti. Za ovu vrstu terapije nisu potrebni nekakvi specifični skupi aparati, nego se radi u principu o znanju onih ljekara koji žele to da rade, treningu, praktičnoj primjeni i saradnji sa pacijentima. Saradnja liječnika klinike za bolesti uha, grla i nosa u KC-a Tuzla sa kolegama u regiji ogleda se i u činjenici da je prva operacija ugradnje umjetne použnice u Bosni i Hercegovini izvedena u ovom centru, zajedno sa liječnicima kliničko-bolničkog centra Sestre Milosrdnice iz Zagreba. I do danas je Tuzla napravila 51 kohlearni implant, što je vrlo veliki uspjeh, jer za ovakvu regiju mi se borimo i za nekoliko komada, a imati iza sebe 51 kohlearni implant zaista je veliki uspjeh. Do sada je na Tuzlanskoj oralo školi predavanje održalo 45 stručnjaka iz svijeta i 20 stručnjaka iz Bosne i Hercegovine. Nova školska godina počela je i u Zavodu za obrazovanje i odgoj osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla. Zavod trenutno pohađa 120 učenika. Ove godine u Zavod za obrazovanje i odgoj osoba sa smetnjama u psihičkom i tjelesnom razvoju Tuzla upisano je 12 učenika. Nastavu ovdje sada pohađa njih 120. Mališani su podijeljeni u 32 odjeljenja i grupe kako bi rad sa njima bio što produktivniji, kažu u Zavodu. Pored osnovnog obrazovanja za djecu sa poteškoćama, ovdje se realizuje i nastava za srednje obrazovanje. Ono što je važno da gledalci znaju jeste da kod nas nije samo akcent na obrazovnom planu, znači pored 5 nastavnih planova i programa koji realiziraju naši zaposlenici, mi poseban akcent stavljamo na rehabilitacijske programe. Tako da učenici pored redovne nastave imaju svakodnevno i logopedski tretman, i fizioterapeuta, i podršku medicinskih sestara, muzikoterapiju, korektivnu gimnastiku. U zavodu teže da uslovi za nastavu i boravak budu što bolji. Tako je nedavno opremljena i učionica za nastavu. Rezultat je to projekta koji je realizovan sa Turskom državnom agencijom za razvoj TIKA. U 2016. smo ušli u taj projekat gdje je bila podrška Turske razvojne agencije TIKA svim specijalnim ustanovama u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nakon stručne posjete Istanbulu sa prošle godine je krenula realizacija ovog projekta, tako da smo pored učionice u kojoj se nalazimo u potpunosti rekonstruisali i našu kuhinju. Ukupna vrijednost radova je blizu 50.000 eura. Učenici u Zavodu za odgoj i obrazovanje osoba sa poteškoćama u razvoju imaju priliku i za cjelodnevni boravak. Na ovom internetskom smještaju trenutno boravi 31 učenik. U posljednja tri mjeseca vremenske neprilike pogodovale su slabom kvalitetu pšenice u Bosni i Hercegovini. Na berzama susjednih zemalja iz kojih uvozimo ovaj prehrambeni proizvod cijene su sve veće.
Za tonu uvezene pšenice mlinari će morati izdvojiti 176 eura po toni, dok je prošle godine cijena iznosila 140 eura. Sve bi moglo pogodovati poskupljenju brašna i pekarskih proizvoda, tvrde u Udruženju za poljoprivrednu i prehrambenu industriju kantonalne privredne komore Tuzla, dok u Udruženju potrošača Tuzlanskog kantona navode da do poskupljenja ipak ne bi trebalo doći. Poljoprivredni proizvođači u Bosni i Hercegovini godišnje proizvedu oko 10% pšenice, a godišnje potrebe su 420.000 tona. Zbog loše kvaliteta, ali i kišnog vremena, pšenicu odavno uvozimo iz Srbije, a poboljšivači kvalitete brašna iz Mađarske. Velika količina skinute pšenice je prekomjerne vlažnosti, zatim malog sadržaja proteina i to sve dovodi do toga da je vrlo loša produkcija samog brašna od takvih pšenica. Da bi napravili kvalitetan hljeb, on mora sadržavati 12% proteina iz pšenice, što naši proizvođači teško mogu postići, pa je uvoz opet jedino rješenje, kaže Selimović. Mlinari tako za jednu tonu pšenice sada moraju izdvojiti 176 eura. Sigurno da će se to odraziti na povećanje cijene brašna, a kada mlinari potroše svoje rezerve koje su do sada imali i pekari, sigurno da će taj val tihog poskupljenja i povećanja berzanske cijene pšenice utjecati i na povećanje cijene hljeba. Udruženje potrošača Tuzlanskog kantona tvrde da do poskupljenja brašna i pekarskih proizvoda neće doći. Mi se zaista nadamo da će konkurencija učiniti svoje, da će ovi manji mlinovi koji isto tako uvoze naravno pšenicu, da će uvesti pšenicu po povoljnim cijenama i naravno pozvaćemo konkurencijsko vijeće, evo na ovaj način ih pozivamo da se uključe. Mi kao potrošači ne očekujemo kontrolu cijena, to je praktično nemoguće, ali očekujemo kontrolu uvoznih količina i uvoznih cijena i kontrolu uvoznika. Na berzama država okruženja cijena pšenice raste iz dana u dan, pa bi država trebala intervenisati, smatra Selimović, te naglašava da nemamo dovoljno ni robnih rezervi. Dnevnik je završen, poštovani gledaoci, slijede sportske aktualnosti i vremenska prognoza. Hvala za pažnju i ugodno večer. Ćete zavoljeti. Male cijene, veliki paketi BH Telekoma. Pređi na pretplatu i plaćaj samo 33 km za No Limit M paket. I pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. BH Telekom, moja priča. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu užive sluzi. Celton, micelara voda od sada u svim apotekama. Ne glumim. Herojski se budim. Posjetite Dormeo i Topshop trgovine širom BiH. U Banja Luci je jutros nakon duge bolesti preminuo slavni bokser Marijan Beneš. Tokom svoje amaterske karijere Beneš je osvojio 9 titula prvaka Bosne i Hercegovine, 4 puta prvaka Jugoslavije i nebrojen broj titula na revijama. Na evropskom amaterskom prvenstvu u boksu održano 1973. godine u Beogradu osvojio titulu šampiona Evrope u poluvelter kategoriji. Te godine je proglašen za sportistu godine u izboru sportskog lista Sport. Okušao se i na profesionalnom ringu i postao prvak Evrope. Beneš se povukao iz boksa 1983. godine i boksao je još dva egzibiciona meča tokom 90. godina prošlog vijeka.
U Čakovcu je održan tradicionalni karate turnir pod nazivom 22. Međimurje Open 2018. Na ovom prestižnom takmičenju učestvovalo je 1197 takmičara iz 15 država. Tu su nastupile i takmičarke ženske i dječje selekcije Tuzla Singre. Osvojene su 4 medalje, i to jedna zlatna, jedna srebrna i dvije bronzane. Zlatnu je osvojila Lamija Sotić, kate, 10 do 11 godina, drugi nivo. Drugo mjesto Dženita Hasić, borbe 10 do 11 godina, do 36 kg. Treće mjesto Emili Suljić, borbe 10 do 11 godina, plus 44 kg. I treće mjesto Kate, ekipno djevojčice, 10 do 11 godina. Karate klub Doj iz Tuzle predstavljalo je 7 takmičara koji su osvojili 2 zlatne, 2 bronzane medalje i 3 peta mjesta. Zlatne medalje osvojili su Stefani Krešić, borbe mlađe seniorke, plus 68 kg, Šejla Aščić, borbe učenice, minus 32 kg. Bronzane medalje Hašim Bešić, borbe mlađi kadeti, plus 55, Bake Đug, učenici, borbe, minus 35 kg. U Ilijašu su održane kvalifikacije za prvi top 8 grupe A i B za kadete i kadetke. Za stonoteniski klub Kreka Tuzla su nastupili Amar Isabegović, Kerim Fazlić, Azur Hanić, Tarik Faković i Elgir Isabegović. U kategoriji kadetkinja je nastupila Emina Ahmetović. U kategoriji kadeta Amar Isabegović osvojio je prvo mjesto i sjajnom igrom obezbijedio se plasman u grupu A. Odličnu igru pokazao je i Kerim Fazlić koji je obezbijedio plasman u grupu B. U kategoriji karetkinja Emina Ahmetović je također bila prvoplasirana, te obezbijedila sebi plasman u grupu A. Nogometaši Vrasva su u četvrtom kolu prve lige Federacije BiH bili domaćini ekipi Orašja. Bratstvo u dosadašnja tri kola nije pokazalo baš neku igru, tako da su morali, bar na domaćim utakmicama, iz sebe izvući maksimum. Nažalost, još jedno relativno loše izdanje, makoliko su protiv sebe imali najblaže rečeno čudne odluke sudija. Odmah na startu utakmice Bratstvo furiozno pogađa gol Orašja. Nažalost, sudije procjenjuju da je ovo bio ofsajd. Prva od nekoliko vrlo upitnih odluka koje uz slabu igru Bratstvu i nisu mogle donijeti ništa više od poraza. Nakon nekoliko minuta jalovog nadmudrivanja u 8. minuti odbrana Bratstva spava, što gosti koriste i preko Maroševića dolaze u vodstvo od 0:1. Bratstvo u nastavku čini sve da sustigne. Pokušavaju sa stalnim pritiskom i u 25. minuti na jednu ubačenu loptu odlično skače Čakar i glavom isprovodi u mrežu Orašja. Nastavlja Bratstvo sa nekom vrstom pritiska što nimalo ne obeshrabruje goste koji čekaju svoju priliku, odnosno novu grešku odbrane Bratstva, što se i dešava u finišu prvog dijela utakmice. U 40. minuti gosti ponovno dolaze u vodstvo, u napadu se najbolje snalazi Lugavić i dovodi Orašje u vodstvo od 1:2. U drugom dijelu Bratstvo je bezuspješno pokušavalo napraviti preokret. Nisu nešto značajnije popravili igru, a i dalje su imali puno primjedbi na suđenje. I tako sve do kraja utakmice. Imali su i gosti svojih prilika da bi ipak do kraja ostalo 1:2. Gosti odnose bodove iz Gračanice, a Bratstvo ostaje imperativ brzog sređivanja redova da bi puno većim angažmanom u nastavku pokušali nadoknaditi sve propušteno u prva četiri kola prvenstva. Ponuda koju ćete zavoljeti. Male cijene, veliki paketi BH Telekoma. Pređi na pretplatu i plaćaj samo 33 km za No Limit M paket. I pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. BH Telekom, moja priča. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu muževe sluzi. Celton, micelara voda od sada u svim apotekama. U Belem Ionix marketima potražite suncokretovo ulje 1 litar BM 1,75, omekšivač 2 litra Kokolino 3,50, Sin Monte Cristo 1 kg 6,70, Hellmann's majoneza 600 grama staklenka 3,95 konvertibilnih maraka. Belem Ionix, mjesto gdje je kupac kralj. Kako najlakše do vašeg omiljenog proizvoda? Želite platiti karticom i kupovati na rate, a sve iz udobnosti svog doma? Sa nama je to moguće.
Jednostavno, nazovite i naručite vaše omiljene proizvode i platite ih karticom i to prilikom dostave na vašem kućnom pragu. Dajemo vam i probni period za naše proizvode, a ukoliko niste zadovoljni, možete ih vratiti. Brza, jednostavna i sigurna kupovina iz udobnosti vašeg doma. Ekstra sniženo u marketima Piemonte. Sok Vitalis jabuka 1 litar za samo 1 konvertibilnu marku. Vino Bijelo Hepok 1 litar za samo 2,80. Maramice Vlažne Baby Soft 2,35. Krem za kuhanje Polimark 200 ml 1 konvertibilna marka. Mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni i Hercegovini prevladava umjereno, ponegdje pretežno oblačno vrijeme. Sutra u Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Prije podne ponegdje u istočnim i sjeveroistočnim područjima može pasti malo kiše. Tokom dana razvojem oblačnosti sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 10 do 16, najviša dnevna od 21 do 26, na jugu od 26 do 29 stepeni Celzijusa. Sreća za svaki dom. Kuhinje, spavaće sobe, komode, garniture za sjedenje, cipelari i još mnogo toga. Veliki izbor, odličan kvalitet i izuzetno povoljne cijene. Namještaj Grgaprom. U drugom dijelu dana, pod utjecajem nestabilnog vremena kod hroničnih bolesnika i meteoropata, javit će se tegobe poput nervoze, glavobolje i iscrpljenosti, zbog čega je poželjno reducirati aktivnosti. Opšta slika će biti ljepša na jugu zemlje. Ako želite u potpunosti priznati diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. i 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Zbog mokrog kolovoza savjetuje se opreznija vožnja. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke kao i preko planinskih prevoja upozoravamo na moguće sitnije odrone zemlje ili kamenja. Sanacioni radovi izvode se na autoputu A1 na dionicama Sarajevo-Zapad-Lepenica i Visoko-Kakanj, kao i na magistralnim putevima M18 Semizovac-Olovo-Kladanj i M16 Banja Luka-Crna-Rijeka-Jajce. Novim dionicama saobraćaj se sporije uz obavezno poštivanje privremeno postavljene signalizacije. Na graničnim prijelazima zadržavanja za sada nisu duža od 30 minuta.